Povodom nabavke novog vozila za potrebe prevoza pacijenata na hemodijalizu te još nekoliko projekata koji se realiziraju u Srebreničkom domu zdravlja, ministrica zdravstva u vladi Tuzlanskog kantona Dajana Čolić, gradonačelnik Srebrenika Niha Domerović te predsjedavajući i dopredsjedavajući gradskog vijeća Srebrenik Mato Matijević i Nisvet Sjedinović posjetili su ovu ustanovu. U razgovoru s menadžmentom izraženo je zadovoljstvo radom i pozitivnim pomacima kada je u pitanju infrastruktura, oprema, vozni park i digitalizacija usluga doma zdravlja. Osim novog vozila za potrebe hemodijalize, vozni park bi uskoro trebao biti obogaćen još jednim potpuno novim sanitetskim vozilom. Ovako obogaćenim voznim parkom mi ćemo pružati daleko kvalitetnije usluge korisnicima naših usluga našim pacijentima. Druga stvar je proces informatizacije u Domu zdravlja Srebrenik, dakle primjena elektronskog recepta i elektronskih uputnica. Mogu reći sa sigurnošću da smo jedan od vodećih domova zdravlja u kojima je zaživio elektronski recept i elektronska uputnica. Sljedeći bitan korak jeste projekat vanjskog uređenja kruga doma zdravlja, projekat vrijedan negdje oko 210.000 konvertibilnih maraka. Sa tim vanjskim uređenjem moćemo staviti u upotrebu naš novo izgrađeni objekat službe hitne medicinske pomoći. Građani grada Srebrenika imaju čime biti zadovoljni, imaju se čime ponositi. Jedva čekam da prođe ovaj period od naredna 3 mjeseca koliko je planirano za ove radove, pa da dođem u posjetu da vidim kako to izgleda, s obzirom da je evo i u centru grada dom zdravlja i šetališta i svega ostalog. A kada je u pitanju pružanje zdravstvene usluge, ono što me posebno raduje jeste određenost menadžmenta ove javne zdravstvene ustanove da radi na poboljšanju kvaliteta usluge koja se pruža našim osiguranicima, našim pacijentima, jer je to u suštini i smisao postojanja svake javne zdravstvene ustanove i rada zdravstvenih radnika kao takvih. U protekloj godini sveukupna ulaganja u opremu, vozni park i infrastrukturu doma zdravlja iznose oko 500.000 maraka, od kojih je jedan značajan dio sredstava obezbijedila gradska uprava u Srebreniku. Sve ovo ima za cilj da ono što je najbitnije, da za korisnika usluge, da se za pacijenta stvore što bolji i kvalitetniji uslovi, imajući u vidu da nikada nisu dovoljno kvalitetni uslovi kad je u pitanju pacijent, odnosno oblast primarne zdravstvene zaštite. Temeljem toga gradska uprava, grad Srebrenik, je izdvojila značajna financijska sredstva kad su u pitanju ovi projekti o kojima sam ja govorio, i ono što je posebice najbitnije, dogovorili smo se da se u planiranom budžetu za 2023. godinu planiraju neophodna finansijska sredstva za realizaciju daljih primarnih projekata koje identifikuje uprava i menadžment javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Srebrenik. Počeli su i radovi uređenja prostora ispred doma zdravlja, čija je vrijednost oko 210.000 maraka, a njihovim završetkom pacijenti bi trebali dobiti znatno bolje uslove za pristup samoj ustanovi, dok će ujedno biti i značajno uljepšan prostor u gradskoj jezgri Srebrenika.